Na sastanku gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića i ambasadora i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuela Žiofrea bilo je reči o dosadašnjoj dobroj saradnji i podršci Evropske unije kapitalnim infrastrukturnim projektima u Novom Sadu. Zvaničnici su se osvrnuli na brojne aktivnosti koje se realizuju u Novom Sadu kao aktuelnoj evropskoj prestonici kulture i ocenili da interkulturalni dijalog ima veliki značaj za čvršće povezivanje zemalja u Evropi. Bolje međusobno razumevanje, kako su naglasili, doprinosi i boljim odnosima između država. Na sastanku je zaključeno da su mir i stabilnost ključni za dalji razvoj regiona, te da je veoma važno da se prepoznaju elementi zajedništva i da se ujedinjeno deluje na principima najviših humanističkih vrednosti. Gradonačelnik Vučević naglasio je da je Novi Sad oduvek primer harmoničnog suživota ljudi različitih nacija i veroispovesti, te da je tradicija negovanja različitosti bitan faktor koji je doprineo da Novi Sad postane deo najznačajnijeg evropskog projekta u kulturi. Projekat Evropska prestonica kulture dao je Novom Sadu priliku da pokaže inovativnost, da ojača kapacitete, poboljša infrastrukturu i da postane mesto pozitivnih primjera i dobrih praksi. A poruka koja se šalje iz Novog Sada jeste da Srbija nastoji da uvek bude promoter politike razgovora, zaključio je Vučević.